Poštovani gledalci, želimo dobrodošlicu u subotnje izdanje emisije Hronika Sana. I sadržaje današnje emisije ukratko izdvajamo. Sanski most 19. aprila ove godine obilježava 30 godina od napada agresorskih snaga i početka okupacije u proteklom ratu. I ove godine bit će obilježena ova godišnjica, a između ostalog u naredni utorak Udruženje logoraša Sanski most organizuje okrugli sto na ovu temu. 19. aprila navršit će se 30 godina od napada na općinu, što se smatra i zvaničnim početkom okupacije općine Sanski most u proteklom ratu. Tim povodom, Udruženje logoraša općine Sanski most uputilo je saopćenje za javnost u kojem se navodi. Udruženje logoraša Sanski most i općina Sanski most povodom 30. godišnjice od početka agresije i okupacije Sanskog mosta organizuju utorak 19. aprila u 11 sati u sali Stare vijećnice, zgrada biblioteke, okrugli sto na temu 30 godina od napada na općinu i okupaciju Sanskog mosta, pamćenje, sjećanje na 19. april 1992. godine, na dan kada je napadom na zgradu općine nasilno preuzeta vlast od strane srpskih snaga, nakon čega su uslijedila hapšenja, logori, ubistva, silovanja, rušenja, paljenja, masovne grobnice, progoni i svi drugi zločini koji su na kraju rata rezultirali sa 785 ubijenih Bošnjaka i Hrvata Sanskog mosta. Pozivom bivše logoraše, civilne žrtve rata i sve druge građane da prisustvuju ovom obilježavanju te svojim prisustvom uveličaju ovaj skup i tako daju svoj doprinos da se ti zločini nikad ne zaborave, a njihovi počinioci kazne kako se ti zločini ne bi više nikad i nikom ponovili. Obzirom da se ove godine navršavaju 3 decenije od ovog tragičnog događaja, namjera je da se ova godišnjica obilježi na što dostojanstveniji način. Privredna komora Unsko-Sanskog kantona pokreće drugi ciklus Akademije ženskog poduzetništva. Obuka je namijenjena već zaposlenim ženama i vlasnicama firmi koji žele napredovati na ličnom i poslovnom planu. Prilog kolega sa radio televizije Unsko-Sanskog kantona. Zaposlene žene i vlasnice firmi imaju priliku steći nova znanja i iskustva, sve u cilju unapređenja svoje liderske i menedžerske sposobnosti. Prošli put kad smo završili akademiju vidjeli smo u stvari da smo pogodili pravi projekt, da je on odlično odrađen sa našom kućom koju smo angažirali, konsultantskom kućom koja je izvela sva predavanja, ali i kad smo proveli anketu, kad smo vidjeli naše polaznice, su bile oduševljene na kraju sa onim što su one odradile, sa znanjima koje su dobili, tako da smo odlučili naravno da i ove godine produžimo sa akademijom. Školu sam shvatila kao jedan stepen više gdje mogu da se usavršim, a inače uvijek podržavam to cjeloživotno obrazovanje i koristim svaku priliku gdje god mogu da naučim nešto novo. Cilj obuke je osnažiti žene poduzetnice, naučiti stilovima liderstva, unaprijediti njihova znanja iz oblasti komunikacija, prezentacije, rukovođenje strateškog upravljanja, odnosno upravljanja sa ljudskim resursima. Mnoga pravila koja smo poznavali, pogotovo u menadžmentu, se mijenjaju. Traže se neke nove osobine, traže se upravo osobine koje, ja pretpostavljam da dame i više imaju, ta emocionalna inteligencija, empatija, način upravljanja ljudima, jer ljudima osim čvrste ruke, što sve manje se traži, traži se zaista jedan pristup, cjelovit pristup koji će im omogućiti da pruže ono što mogu. Namjera organizatora je polaznicima dati dodatna znanja koja će im omogućiti da jednog dana postanu pravi lideri u svojim kompanijama. Projektom je predviđeno da Akademija ženskog poduzetništva s posebno osmišljenim programom edukacije za top management u novom ciklusu predavanja educira 16 žena. Na 6. internacionalnom festivalu muzike Primavera, održanom u Bijeljini, učenici muzičke škole Sanski most osvojili su 3 nagrade, a uspjeh je veći obzirom da se radi o nagradama za osvojena 3 prva mjesta. Takmičenje se odvijalo u više kategorija i u veoma jakoj konkurenciji učenici muzičke škole Sanski most ostvarili su odlične rezultate. U kategoriji klavirski duo prve nagrade su osvojili Farah Osmanagić i Muhamed Karabeg,
Hasiba Omanović i Tara Osmanagić te Una Fifić i Amina Krkić, koje su ujedno proglašene i za najbolji duet. Prema riječima Almi Karabek, profesorice klavira, ovakvi rezultati ostvareni su zahvaljujući temeljnim pripremama, ali i velikoj posvećenosti učenika i njihovih pedagoga. Pa ovo je bio 6. internacionalni festival muzike Primavera, koji se održava evo, u etnoselu Stanišić i Bijeljina. Ove godine je na ovom festivalu učestvovalo 92 muzičke ustanove iz naše regije, znači 5 zemalja. Negdje preko 550 takmičara je bilo. To je zaista jedan poseban nivo organizacije i znači od momenta kad dođete, kad se prijavite, da svaki nastavnik, profesor, dijete dobije svog vodiča, da vas upute, da imate znači sve ono što možete zamisliti da vam treba u tom momentu i onda to vam je odmah opuštajuće. I sam taj ambijent, kao što su djeca rekla, kao mali Disneyland, znači oni kad su došli, kad su vidjeli tu ljepotu, jednostavno je nestala ta neka trema. A da ne pričamo o tome ugođaju, ta sala, taj klavir. Iako je žiri bio ovog puta jako blizu takmičara, a žiri je zaista bio ono na nivou. Bila je jedna profesorca klavira iz Zenice, jedna iz Banja Luke i jedan profesor iz Beograda koji su baš onako poznati u tom našem svijetu. Pa 25. marta kada smo išli na takmičenje u Banja Luci, saznali smo da se također održava takmičenje u Bijeljini, pa smo se sa nastavnicom dogovorili da idemo na to takmičenje. To je jedno od najvećih internacionalnih takmičenja u našoj regiji. Sjeli smo na jednom velikom koncertnom klaviru u jednoj velikoj sali. On se nalazio malo u sredini u toj sali. Došao je iz Beograda, imao je baš fin ton i bilo nam je manje trema nego što je bila u Banja Luci. Takmičenje se održavalo u etnoselu Stanišić i za početak smo se bili vozili vozićem, pa smo išli na bazen i to je kao Disneyland, jako je bilo lijepo u Bijeljini. Pogotovo mi se sviđalo što je to bilo zapravo na selu i jako mi je bilo lijepo. Osvojili smo prvo mjesto, imali smo 95 bodova i jako smo zadovoljne i sretne. Bilo je jako lijepo tamo i bilo nam je super. Tamo smo se zadržali 3 dana s obzirom na to da smo mi druga kategorija svirali u petak, a prva kategorija, to je Hasiba i Tara, one su svirale u subotu, tako da smo mi zapravo nastupali u petak ujutro, a onda smo ih bodrili u subotu ujutro. Mi smo imali 98,5 bodova i bili smo najbolji u našoj kategoriji. Bilo je ovo prvo učešće mladih sanskih muzičara na ovom festivalu koje godinama važi za jedno od najprestižnijih takmičenja u našoj državi, ali i šire, obzirom da okuplja učesnike iz cijelog regiona. Takmičenje je održano u Bijeljini od 7. do 10. aprila. Nastupilo je oko 600 takmičara iz muzičkih škola iz Bugarske, Slovenije, Hrvatske, Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Sa prvim sedmicama proljeća započela je sezona ukrasnog cvijeća, pa je sve više poslao rasadniku koji pripada našoj sugrađanki Hidajeti Terzić. I ove godine veliko interesovanje Sanjana, a ovome rasadniku građanima je na raspolaganju mnoštvo raznovrsnog cvijeća. Hidajeta Terzić iz Sanskog mosta već gotovo pune 2 decenije uzgaja ukrasno cvijeće u plastenicima, a njeni proizvodi dobro su poznati svim Sanjanima. Na području Sanskog mosta postoji nekolicina uzgajivača raznovrsnog ukrasnog cvijeća, ali i povrtlarskih kultura, a Hidajeta je jedna od njih. U njenim plastenicima ovih dana priprema se balkonsko i vrtno te razno drugo cvijeće koje će uskoro krasiti kuće i dvorišta u Sanskom mostu. Uzgajem 40 vrsta cvijeća od prilike. U ovom je turnusu sada ljetnom. A imam proljetni turnus za 8. mart i tu imam oko 12 vrsta. Tako, i imamo da jesenski program. I zimski, tako da imam cijelu godinu posla. Svaka 3,5 sata zimi se loži, sve 3 plastenika radimo, od 70 metara drva, to su velika ulaganja, samo drvima, a ne dalje. Naručujem sve preko predstavnika slovenski, dobijam živiće, preko Srbije nešto i preko Hrvatske nešto. Pošto naši nemaju uvoz
odobren. Tu dolaze male biljke takve iz Holandije i iz Njemačke. Onda ja preuzimam, onda presađim po dva puta. Tako da do konačnog ovakvog izgleda. Sad ide sezonsko cvijeće. Sad uljepšavamo našu čaršiju, balkone naše, naše vrtove za cijelu sezonu. A to su gledići, šekerići, petonije, surfinije, begonije, belegonije, menđušice, mačuhice, jedne, druge. Onda imamo trajnice, ali većinom naš svijet kupuje sezonsko cvijeće jer ono je puno cvjetnije. Hidajta kaže kako je Savski most oduvijek bio na glasu kao grad cvijeća i da njegovi stanovnici tradicionalno gaje ljubav prema ukrasnim biljkama, ali dodaje kako je to ipak u nešto manjoj mjeri nego ranije. Ove godine zbog trenutne situacije u svijetu i enormnog poskupljenja repromaterijala poskupjela je i ova vrsta proizvodnje. Cvijeće koji čovjek, individua, svako cvijeće za sebe. Ne stavljajte u jednu vazu više vrsta cvijeća. Sem ako nisu žardinjere koje su zato adekvatne. Jer svako cvijeće se ne podnosi kod ni svi ljudi. Pa tako imajte na umu. Jedno hoće vode, drugo neće vode. Jedno hoće sjenu, jedno hoće sunce. Uvijek imajte na umu i pitajte odgovarajuće lice koje vam prodaje kako se održava. To je savjet. To za naše uslove sve je otišlo gore. Mi smo neku malo sasvim išli sa cijenom, jer ne možemo, znamo mi da je to, ali moraš ići. Nama je repromaterijal otišao, nama su otišle obaveze, nama je otišla materijal sadni, sve, saksija koja je bila 75 finija, sad je marka i nešto. Tako da se moramo donekli ako hoćemo opstati. Ova vrijedna žena kaže kako cvijeće zahtjeva svakodnevnu ljubav i pažnju i da je po tome najsličnija čovjeku. Mačuhice, tratinčice, potočnice, begonije, zumbuli, zvončići i drugo ukrasno cvijeće u narednim sedmicama iz plastenika Hidajte Terzić preselit će se na balkone, u bašte i vrtove Sanjana, jer ljubav stanovnika grada na Sani prema cvijeću je trajna kategorija. Sandi Kuršumović i njegov sin Inan s velikom ljubavlju i entuzijazmom bave se uzgajanjem njemačkih ovčara koji spadaju među najljepše i najcjenjenije pse u svijetu kinologije. Rezultat napornog rada, truda i ljubavi su nagrade, a jedna takva osvojena je na prestižnom takmičenju koje je nedavno održano u Banja Luci. Na ovom takmičenju njihova mlada ženka pod imenom Lutka Lora Splitberg osvojila je prvo mjesto na izložbi mladih pasa u mnogobrojnoj i jakoj konkurenciji. Proglašena je najljepšim psom u svojoj kategoriji i pred njom su sasvim sigurno mnogi vrijedni uspjesi. Pune dvije decenije Kuršumovići se bave uzgojem njemačkih ovčara. U proteklim godinama njegovi ljubimci su sudjelovali na brojnim izložbama u zemlji i regionu te osvajali vrijedne nagrade. Kuršumovići su u ovom poslu uvezani s jednom poznatom uzgajivačnicom njemačkih ovčara koja se nalazi u Splitu. Uzgojem i sa njemačkim ovčarima se bavimo već otprilike oko 15 godina. To nam je hobi i borimo se, što kažu, da postanemo još bolji. Kao što ste već i čuli, što mnogi znaju, protekli vikend smo u Banja Luci pobjedili. Izlagali smo 6 naših pasa, gdje su 5 pasa bili prvo mjesto, jedan je bio treće mjesto. Inače, mi smo Splitberg ekipa, znači odgajivačnica u Splitu, od moga prijatelja Igora Krstolovića, kojim ovim putem i puno pozdravljam i zahvaljujem se na velikoj podršci. Naši psi su jako kvalitetni, jedni od najboljih pasa na svijetu. Kao što ste već i čuli, Lora je pobjedila. Lorin otac je jedan od najboljih pasa na svijetu, Otto Splitberg, koji se takmičio već, koji se sprema i dalje za sve, koji je u priplodu jedan od najboljih. S time ostali psi, Attila Splitberg, Ari Splitberg, jedan jako, jako dobar mužjak koji se sprema za svjetsko takmičenje. Čampi, jedna ženka naša koja je 4 puta bila SG1. Evo Lora je prvo mjesto osvojila, nju spremamo sad 30. za Srbiju, Crvenka. To će biti jedna jako dobra izložba, velika izložba
i nadamo se još velikim uspjesima sa našim psima. Imam 8 godina i čuste da sam pobjedio u Banja Luci prvo mjesto sa svojom orom. I želim da pozovem svog najboljeg druga Igora i Aleksandra i Nešu. I želim da pozovem svoju učiteljicu Sanelu Šekić i svoje drugare koje smo proslavili. Ora je pas, njemački ovčar, koji je veoma vezan za mene i koji će uvijek pobjeđivati, ja sam nadam. Radi se o plemenitim psima koji imaju svoje porijeklo i rodovnike, te se strogo vodi računa o njihovom ukrštanju i budućem potomstvu. Jednostavno se mora brinuti o njemu sve, kao od zdravlja, od svega. A pas ko pas zahtjeva velike stvari, ali eto, ko može i ko ima uslove, treba da ga ima i da se pruži to sve. A najbitnije je zdravlje, da se pazi na psa, na ovome terenu, svega ima, tako da to je to. Ovo je jedna od najpopularnijih i najprepoznatljivijih pasmina u svijetu, a njemački ovčar je prvobitno uzgan za pastirskog psa koji je nadgledao i čuvao ovce. Danas se koristi kao radni pas čuvar u policiji, vojsci i na granicama, kao terapijski spasilački pas koji sudjeluje u potragama za izgubljenim ljudima, te kao vodič za slijepe osobe, a treba istaći kako je njemački ovčar među najpopularnijim pasminama pasa u svijetu. Poštovani gledaoci, u nastavku emisije saznajmo kakve nas vremenske prilike očekuju do kraja ovoga vikenda. Danas je u Sanskom mostu bilo umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura iznosila je 10, najviša dnevna 16 stepeni Celzijusa. Sutra u našem gradu umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U jutarnjim satima u nizinama slaba kiša ili susnježica, a u višim područjima slab snijeg. Vjetar slab do umjeren, povremeno s jakim udarima sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura 1 stepena, dnevna 13 stepeni Celzijusa. Biometeorološke prilike su nepovoljne, izraženi u unutrašnjosti zemlje. Osjetljive osobe više pažnje trebaju posvetiti adekvatnom odijevanju obzirom da će osjet hladnoće biti pojačan uslijed većeg sadržaja vlage u zraku i nižih temperatura. Pogoršanje vremena će kod meteoropata i hroničnih bolesnika uzrokovati reakcije u vidu reumatskih bolova, glavobolje, promjene raspoloženja. Poštovani gledaoci, prije sami odjeve emisije kažemo i to da ćemo večeras od 20:05 emitovati snimak Svečane akademije koja je jučer održana povodom 30. godišnjice formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine. Pratili ste još jedno izdanje emisije Hronika sana. Hvala na pažnji i do gledanja.